a od 1. februara ove godine nova ekotoplana u potpunosti bi trebala da preuzme grijanje u gradu Banja Luka. Gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić izjavio je da će se potrošnja toplotne energije u novoj gradskoj toplani obračunavati kao varijabilni dio koji zavisi od same potrošnje i fiksni po kvadratnom metru. Nismo još završili saglasnost na predloženu tarifu. Dakle, do sjednice Skupštine grada 31. ćemo imati definitivno odlučeni prijedlog tačnog iznosa po kvadratnom metru za fiksni dio.